Novom broju lista znači na naslovnoj strani nosi čestitku našeg lista svim našim čitateljkama grada Zrenjanina. Uz to, 8. mart, normalno dan žena, međunarodni, uz to naćemo znači na naslovnoj strani i objavu o novoj stazi koja se radi na gradskom stadionu i postavljanju novih reflektora, znači u saradnji sa pokrajinom i grad Zrenjanin, investicija vredna oko 198 miliona, počeli su znači radovi na gradskom stadionu. Uz to naslovnoj strani nalazimo i našu sugrađanku Ivanu Španović, koja je, kao svi znamo, u Glazovu, znači na dvoranskom prvenstvu evropskom osvojila zlatnu medalju. Na naslovnoj strani naćemo znači i damu koja, što kaže, menja svet u stvari. Istorija dame koja pomera granice, o našoj sugrađanki koja je doživela saobraćajnu nesreću 2009. godine i postala invalid. Ona je izbrana od Blic žena u 10 žena najSrbije. I na naslovnoj strani naćemo oživljavanje privrede u Sečnju, u stvari danac koji je pokrenuo fabriku hrane za ribu. Na trećoj strani već imamo i posetu našeg ministra Zorana Đorđevića, koji je uručio donaciju sanitetskog vozila gradu Zrenjanin, koji je preusmerio grad Zrenjanin, preusmerio je vozilo Centru za socijalni rad. U listu, znači, još možete pročitati o suđenju u Prekonu i imamo o fasadama u centru grada. Što se tiče sporta, velika stvar, što kaže, tu je da je izbor sportista od strane Sportskog saveza za Žitište u Žitište održana, a ujedno i Sportski savez grada Zrenjanina je u baraknoj sali prošlog četvrtka proglasio i najuspešnije sportiste i sportskinje u olimpijskim i neolimpijskim sportovima u Zrenjaninu. U 8. martovskom broju izlaze inače i zadnji kuponi za ličnost godine lista Zrenjanina i za izbor za najbolje sportiste u 2018. godini. Građani će moći te kupone, znači, da dostave u našu redakciju do ponedeljka do 12 časova. Inače, sam izbor biće ozvaničen u petak 15. marta u Narodnom pozorištu Toši Jovanović Zrenjanin u 12 časova.